Zbog novonastale situacije u Srbiji, društvenim mrežama kruži još uvek nepotvrđena informacija da će se Zadruga 3 ukinuti zbog novonastalog stanja. Facebook grupe koje se bave dešavanjima u Šimanovcima bruje o ovome, a sve što se čeka navodno je oglašavanje velikog šefa po ovom pitanju. Zbog opasnosti i novog stanja u zemlji postoji mogućnost da se zadruga i prekine, iako su izolovani i nemaju kontakte sa spoljnim svetom. Međutim, tu su novinari, reporterke, Goca Džehverović, obezbeđenje, prodavci u trgovini, muzičari, radnici u kazinu, publika u studiju, objava je koja kruži internetom. Nije još zvanično objavljeno, ali očekuje se da će do prekida doći, piše u objavi koja je brojne fanove realitija vrlo uznemirila.